Kako integrisati ponudu seoskog turizma, sportske sadržaje i ekološki odgovorno ponašanje? Jedno je od pitanja otvorenih tokom radionice, koju je u okviru projekta Integrisane strategije razvoja sporog, zelenog i zdravog turizma organizovala Regionalna agencija za ekonomski razvoj. Osnovna svrha radionice je definisanje zajedničke vizije teritorije Šumadije i Pomoravlja u oblasti zelenog, zdravog i sporog turizma. Projekat se promoviše ovaj pristup razvoju održivog turizma, gde ćemo mi zajedničkim radom sa lokalnim samoupravama sa teritorije našeg regiona, turističkim organizacijama i svim drugim organizacijama koje su relevantne za razvoj turizma, podići na viši nivo već postojeće potencijale i razvoj seoskog i ekoturizma. Radionici su prisustvovali predstavnici turističkih organizacija sa područja Šumadije i Pomoravlja, lokalnih samouprava, Zavodu za zaštitu spomenika kulture i organizacija koje su posvećene ovoj ideji i kroz svoje aktivnosti promovišu koncept sporog, zelenog i zdravog turizma. Vredi prvo da se upoznam uopšte sa stanjem, šta se zapravo događa i sa ovom inicijativom i da vidim da nađemo svoje mesto u njoj. Mi već godinu i po dana, razvijemo svoj projekat i ovaj prvi put da se pojavljamo na nekom mestu van naše trase, tako da kažem. Pa to nije loše čuti i vidjeti šta se zbiva zaista. Turistički potencijali su pomalo nerazvijeni, ali mi radimo na tome da to bude bolje i u većoj meri da pozovemo turiste da dođu da vide i naše Gružansko jezero, Borački krš. Ove godine manastir Kamenac slavi svoj jubilej 600 godina, tako da nadam se da će sve to proći u najboljem redu i da će turisti doći da vide sve to. Seosko-turističko domaćinstvo Aleksić u Guberevcu, koje je bilo domaćin ove radionice, predstavljeno je kao primer dobre prakse. Ima još toga da se odradi, ima još, treba puno sredstava da bi se došlo do toga, da bi to bilo kompletno, ali dobro, nadamo se da će neko da sagleda da je ta neka budućnost u svom seoskom turizmu i da ćemo dobiti nekih sredstava da bi mogli taj posao koji radimo da bude još kvalitetniji i bolji. Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja ovaj projekat realizuje u okviru Dunavskog transnacionalnog programa i jedina je organizacija iz Srbije koja u tome učestvuje. Novac za realizaciju projekta obezbeđen je iz evropskih fondova.